Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović uručio je ugovore o finansiranju i sufinansiranju rekonstrukcije, adaptacije, sanacije i investicionog održavanja 61 objekta predškolskih ustanova, osnovnih i srednjih škola i domova učenika, za što je iz pokrajinskog budžeta opredeljeno 175 miliona dinara. Zajedno sa ovim ulaganjima od 2017. godine za ove namene pokrajinska vlada je opredelila gotovo milijardu dinara. Radili smo planski, štedili novac na drugim poljima i izdvajali za ono što smatramo da je važno i za ono što jednostavno predstavlja sam temelj našeg društvenog bića, obrazovanje, škole i sve ustanove zapravo iz kojih dolazite. Sa druge strane, Vlada Srbije je činila sve da poboljša materijalni položaj prosvetnih radnika i svih koji rade u ovoj važnoj, osetljivoj, jedno od najznačajnijih oblasti za naše društvo. Ukoliko budemo složni i ukoliko nastavimo da jačamo ekonomiju naše zemlje pa i naše pokrajine, sve će više novca biti za ovu oblast. Iz opštine Stara Pazova na konkursu su dve škole dobile sredstva. Osnovna škola 23. oktobar iz Golubinaca je dobila 3,5 miliona dinara za sanaciju krova, a osnovna škola Heroj Janko Čmelik iz Stare Pazove 3 miliona 400 hiljada dinara za ugradnju gromobranske instalacije i zamenu podova u učionicama. Hteo bih da se pohvalim da smo jedna od, čini mi se, dve škole u opštini Stara Pazova koja je danas bila u Novom Sadu u pokrajinskoj vladi, gde smo u prisustvu predsjednika pokrajinske vlade, gospodina Igora Mirovića i pokrajinskog sekretara za obrazovanje, gospodina Žolta Sakalaša, potpisivali ugovor u vezi projekata koji su nam usvojeni na konkursu pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje, a radi se o postavljanju gromobranske instalacije u našoj školi i postavljanju podnih obloga. Sredstva će između ostalog biti izdvojena za zamenu stolarije, sanaciju sanitarnih čvorova i krovne konstrukcije, energetsku sanaciju objekata, rekonstrukciju elektroenergetskih instalacija, instalacije za zagrevanje objekata, kao i za druge radove u cilju poboljšanja uslova za njihovo korišćenje.